Bosanski jezik je historijska pojava, a negiranje je balkanska pojava. Upravo je ova konstatacija sukus tribine Foruma bošnjačkih intelektualaca na kojoj se kroz temu bošnjački ili bosanski jezik između naučne istine i političke manipulacije govorilo o aktuelnom negiranju jezika najbrojnijeg bosansko-hercegovačkog naroda. U raspadu Jugoslavije vi imate jezike svugdje koji su uspostavljeni u Sloveniji slovenački, u Makedoniji makedonski, u Hrvatskoj hrvatski, u Srbiji srpski, u Crnoj Gori crnogorski, samo se Bosni ne da da ima bosanski jezik, a imala ga je stotinama godina. Ne može se izbrisati, znači da je početkom 17. vijeka napisana gramatika bosansko-turskog rječnika. Nije napisana bošnjačko-turskog. A narod koji je živio tada u Bosni, bili su Bošnjaci bez obzira na konfesiju. Ovo nije u funkciji bosanskog jezika. Ovo je u funkciji velikosrpske politike uništenja Bosne i Hercegovine i onoga memoranduma Srpske akademije iz februara 2012. godine, da je Republika Srpska ratni plijen i da u narednih 10 do 12 godina treba razbiti Bosnu koristeći Republiku Srpsku i jednostavno ne odustati od svesrpskog ujedinjenja. E, negiranje bosanskog jezika je na tom fonu. Profesor Džemal Najetović je u svom izlaganju spomenuo samo neke od međunarodnih dokumenata koji obezbeđuju pravo na maternji jezik svima, te tako ukazao na agresivnost politika koje to na razne načine pokušavaju osporiti bošnjačkom narodu. A upravo je posljednji medijski napad na naučni rad akademika Jahića po njegovim riječima u funkciji tog osporavanja bosanskog jezika, ali i države Bosne i Hercegovine. Jedan dio prostora dijalekta ima u svojoj jezičkoj svijesti riječ u kojoj unosi pejorativnost, koja ima utemeljenje istorijskog pamćenja. I vrlo interesantno je da se sa ovom riječi džikan, ja nisam stigao da prelistavam, a svi riječnici su meni na raspolaganju, ove poznati riječnik od šest tomova Matica, gdje stoji riječ džikan također. I šta piše tamo? Piše četnik u Drugom svjetskom ratu. Znači, perorativne riječi imaju iskustveno utemeljenje. One postoje. Leksikograf koji misli da uradi rječnik, da je iole ozbiljan, on je dužan da poštuje to istorijsko iskustvo i taj jedno, što ne znači da je leksikograf naklonjen onome koji upotrebljava i Vlah, i Balije, i Balindura, i Džikan, i Džilkoš, i Balvangrad, i tako dalje. Sa tribine je poručeno da je preduslov uspješne odbrane bosanskog jezika od raznih napada pružanje državne pomoći institucijama i pojedincima koji se na stručan način bave jezičkom naukom. Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti kao najviša naučna institucija bošnjačkog naroda u cjelini stoji iza rada bošnjačkih filologa, podržava taj rad i branit će njihov naučni i moralni integritet od ovakvih napada i pokušaja diskreditacije, otkuda god oni dolazili, saopćeno je iz informativne službe. Povodom medijskih napada na akademika Dževada Jahića, predsjednik Svjetskog bošnjačkog kongresa Reis Ulema Emeritus, dr. Mustafa Cerić i dr. Jahja Fehratović, dekan departmana filoloških nauka internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, uputili su pismo podrške akademiku Jahiću.